Me pozdraviv tu venan vodeči savez opštine Raška, sa goje sa vojka Vabreš, okupi sardatu men kateje, te bi zajedno proslavisao kto to april, sa vando sveto bile žilpe sa go svetsko džero menko. Biljana Jovanović, koordinator Dečeg saveza opštine Raška, prvo je na romskom, a zatim na srpskom jeziku pozdravila svu decu školskog uzrasta romske nacionalnosti. Ja vas pozdravljam ispred Dečeg saveza opštine Raška, koji vas je danas ovdje okupio da zajedno sa vama obeležimo datum koji se u svetu i kod nas obeležava kao svetski dan Roma. Reći ću vam da je obrazovanje najvažnije, a vi to svi znate zato što ste deca školskog uzrasta. Ja vam želim da uspešno završite ovu školsku godinu i da se iz dana u dan trudite da budete što bolje osobe i da sebi obezbedite bolje životne standarde i bolji život. Dečiji savez opštine Raška danas je povodom Svetskog dana Roma organizovao prijem za decu romske nacionalnosti koja idu u školu. Tom prilikom deci su uručeni i prigodni pokloni. Kako se zoveš i koji si razred? Tahiri Sabina, druga godina srednje škole. Koju školu učiš, Sabina? Smer Kuvar. Kuvar. I reci mi kako ide za sada? Dobro. Kako si đak? Vrlo dobar. Zanima me koliko vas ima u porodici, koliko ima dece? Petoro dece, sa mnom šest. I koliko vas ide u školu? Četvoro. Nikoleta Nikolić, šesti razred sam. Kakav si đak, Nikoleta? Dobar. Reci mi, je li teško u školi? Ne, nije. Kakvi su tvoji planovi za kasnije kad završiš osnovnu školu? Šta planiraš? Planiram da upisujem dizajnersku školu i završim školu. Koliko vas ima u porodici? Naš četvoro i sa roditeljima šestoro. Koliko vas ide u školu? Troje. U kojoj su ti razred, braće i sestre? Brat četvrti razred i sestru drugi razred. Tahiri Robert, idem peti razred. Reci mi, šta ti planiraš kad završiš osnovnu školu? Šta da upišeš dalje? Hoću da upišem da budem pevač. Pevač, je li tako? Da pevaš narodnu ili zabavnu muziku? Da. Reci ti meni, koliko dece romske nacionalnosti ide u školu? Pa, da ti pravilno kažem, ne znam. Nemaš taj neki podatak? Ne. Dobro, a reci mi kako ti u školi, ti se sviđa? Jesi. Dobro, dobro je u školu, družim se sa decom, sve je lepo. Je li teško u školi? Pa ona. Šta je to što je najteže u školi? Najteže u školi što moramo non stop da rešimo neke zadatke, ako je nešto teško, mi moramo da rešimo. Ako ne rešimo, da nećemo da budemo dobri đaci. Je li ima neko da ti pomogne oko zadataka? Ima. Ko ti pomaže? Moji drugari. Deca su svesna da će, zahvaljujući obrazovanju, uspjeti da se izvuku iz začaranog kruga koji prati razne predrasude vezane za romsku populaciju. Današnji podaci govore da 30% ima završenu osnovnu školu, da oko 9% ide u srednju školu, a samo 0,01% romske dece ima završen fakultet.